Dame i gospodo, voli senzaciju. Svi su znali da su se naši dobrovoljci borili u jedinicama bivše Jugoslovenske narodne armije, teritorijalne odbrane, Srpske vojske Republike Srpske i Republike Srpske krajine i Srpske policije te dve Srpske republike. Ono što javnost nije znala je to da su se naši dobrovoljci borili i u sastavu specijalnih jedinica policije iz Srbije i vojske Jugoslavije, koje su iz Srbije prelazile preko Drine, preko Dunava i učestvovale u oružanim borbama. Ovdje je gospodin Bakić, član Srpske radikalne stranke, istaknuti komandant naših dobrovoljaca, koji je od specijalne jedinice za posebne namene Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije dobio zahvalnicu koja glasi na ime komandantu dobrovoljačkog odreda Stara Srbija, vojvodi Bakić Branislavu iz Niša, za uspehe i saradnju u toku borbenih dejstava u borbi za slobodu srpskog naroda u Republici Srpskoj. Ovo je izdato u Bajinoj Bašti 25. maja ove godine nakon okončanja bitke kod Skelana. Potpisao je Franko Simatović, zvani Frenki, danas je šef obaveštajne uprave Službe državne bezbednosti Srbije. To je original dokumenta. Imamo čitav niz drugih dokumenata koji smo danas donijeli nekoliko, gdje se vidi kako su naši dobrovoljci sasvim službeno ulazili u borbu, da su na regularan način zaduživali oružje, municiju i drugu vojnu opremu i da su to regularno razduživali. Recimo, ovdje je dokaz da je specijalna jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova dobila od naših dobrovoljaca kod Skelana ratni plen, tačno navedeno. Jedan primjerak MB 60 mm, jedan primjerak MB 82 mm, zatim broj metaka, broj drugih tipova i oblika naoružanja. Ovo možete da pogledate također posle konferencije za štampu. Sa pečatom jedinice za specijalne namene. Potvrde o vraćanju naoružanja također dobrovoljaca koji se vraćaju sa fronta. Sve to svedoči da se nikako za dobrovoljce Srpske radikalne stranke ni u jednoj varijanti ne može reći da su pripadali paravojnim organizacijama. Njihovi komandanti na ratištima, glavni komandanti, bili su Obrat Stevanović kod Skelana, na drugim ratištima, recimo u istočnoj Slavoniji, Mihaj Kertes, jedan od glavnih šefova crvenih beretki, koje danas zavode strahovladu u istočnoj Slavoniji, pokušavaju sakriti dokaze o teškim krivičnim delima korumpiranih pripadnika režima Gorana Hadžića. Zatim Radovan Stojčić, zvani Bađa, sada zamjenik ministra unutrašnjih poslova Srbije, inače ranije komandant specijalaca i komandant centra u Erdutu, kome je Željko Ražnatović Arkan služio samo za pokrivanje. I Franko Simatović, zvani Frenki. Mi ćemo i druge podatke vrlo brzo saopštiti javnosti. Mi ovo nikada ne bi saopštili da se danas ne hapse dobrovoljci Srpske radikalne stranke. Da se kod nekih od njih nađe i neki komad naoružanja koji su svojevremeno dobili od Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, recimo kao kod Milenka Petrića iz Šida. On je automatsku pušku dobio u vrijeme kad je vlast u Srbiji naoružavala stanovnike pograničnih oblasti. I u Sremu, i u Sandžaku, i na Kosovu i Metohiji. I čitav niz drugih građana je dobio naoružanje na revers, kao i Milenko Petrić. Hiljade ljudi je na taj način dobilo naoružanje. A sad hapse Milenka Petrića. I Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije pokazuje naoružanje na državnoj televiziji iz svog arsenala, ogromne gomile naoružanja. To isto oružje prikazuju kad hapse albanske teroriste i muslimanske teroriste, a vidjeli ste u 2 navrata prikazan je snimak tog naoružanja s jednim velikim pečatom na kome se jasno razaznavala šahovnica. To su metode kojima se režim služi. Međutim,
Srpska radikalna stranka je čitave ove godine vodila ogorčenu borbu protiv kriminalne državno-finansijske mafije koja vlada Srbijom i Saveznom Republikom Jugoslavije. Raskrinkavali smo postepeno tu mafiju, počevši od ministarske afere pa do generalske afere. Raskrinkavali smo i došlo je vreme da raskrinkamo glavnog mafijaša koji se zove Slobodan Milošević.